Što se tiče ove polusezone, znači imali smo značajne uspjehe, imali smo brojna takmičenja. Najprije bih spomenula takmičenje u Poreču, to je Liga mladih, gdje je učestvovalo 4 takmičarke karate kluba Srem i 5 takmičarka na svjetskom kupu za djecu do 12 godina. Tu smo zabeležili izuzetan uspjeh gdje smo osvojili srebrnu medalju u kategoriji kate kadetkinje u konkurenciji od 114 takmičarki. Mijona Murić ušla je u finale i to je nažalost bila poražena, ali svakako za nas to predstavlja jedan od najvećih uspjeha karate kluba Srem. Zatim, što se desilo u julu i avgustu, to su klubske pripreme i pripreme reprezentacije. Također, najkvalitetnije takmičarke bile su na pripremama u Apatinu koje organizuju Karate Savez Vojvodine, zatim na nacionalnim pripremama na Tari gdje su bile pozvane također kadetkinje iz našeg kluba, tako da se sada spremamo za predstojeću sezonu, a sezonu ćemo započeti takmičenjem u Rijeci koje se održava narednog vikenda od 6. do 8. septembra Croatian Open, tako da tu imamo isto nastup kadetkinja, tako da se nadamo dobrim rezultatima i da dobro otpočnemo i ovu, da kažemo, drugu sezonu u 2024. godini.